Razmena iskustava u oblasti privrede, ali i povoljnosti koje Dimitrovgrad i Šabac primenjuju u svom razvoju jedni su od osnovnih ciljeva uspostavljanja saradnje između ovih opština. Mi kao mala opština sigurno ćemo imati veću mogućnost da dosta pozitivnih stvari koje se rade i u oblasti poljoprivrede i u oblasti razvoja opštine. Čuli smo dosta dobrih danas stvari koje su pokazale u praksi u dugogodišnjoj primjeni da daju ogromne rezultate. Ono što je po meni možda akcenat i vrlo zanimljivo, to je to vodosnabdevanje za određene površine hektara koji su pogodni za voćarstvo ili povrtarstvo i gde je dalo ogromne rezultate. Znači, ulaganje u tom delu, mi smo to i najavljili ovde u opštini Dimitrovgrad, da planiramo za narednih budžet da odvojimo određena sredstva i da pomognemo našim poljoprivrednicima i voćarima koji imaju nameru da se profesionalno bave tom delatnošću, da im omogućimo kvalitetno vodosnabdevanje i da ta investicija bude od strane opštine. Mogućnost za saradnju jesu i prekogranični projekti, istakao je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović prilikom prve posete Dimitrovgradu. Grad Šabac i opština Dimitrovgrad će sarađivati na zajedničkim projektima i prekogranične saradnje sa državom Bugarskom, ali naravno na svim našim državnim projektima koji su vezani za razvoje naših gradova i opština. I čuo sam danas dobre ideje kako se kvalitetno u opštini Dimitrovgrad radi na socijalnoj zaštiti, na razvoju poljoprivrede. Mi smo tu ponudili neke naše rešenje iz oblasti administracije i načina kako može da se ubrza i učini efikasnijom. I zapravo to su sve teme o kojima razgovaramo danas i naravno našu ćemo saradnju formalizovati i nastaviti dalje. Zamenik predsednika opštine Dimitrovgrad Zoran Petrov dodaje da je već planirana realizacija projekata u oblasti zelene energije i da će Šabac imati važno mesto na biznis forumu čije se održavanje planira u Dimitrovgradu.